Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Info Plus i danas u ranijem terminu jer nas očekuje bogato sportsko veče. A što se tiče najvažnijih vijesti i aktualnih tema, ovo su vijesti koje su bilježile današnji dan, a također napomenemo i da će gost Info Plusa biti predsjednik Slobodne Crne Gore, Vladislav Dajković. Ovo su dakle vijesti za 18. septembar. Lider DNP-a razgovarao sa mještanima Malog Brda. Nikšić proslavio dan opštine. Mentalno zdravlje visoko na listi nadležnih. Sjutra umjereno oblačno, povremeno kiša. Kao što smo i najavili, gost Info Plusa je predsjednik Slobodne Crne Gore, Vladislav Dajković. Gospodine Dajković, dobar dan i dobrodošli u Info Plus. Dobar dan, hvala vam na pozivu i na prilici da se pojavim na nekoj crnogorskoj televiziji posle dužeg vremena. Časno mi što je tako. Bliže se polako lokalni izbori u Podgorici. Koji su, da li postoji vizija razvoja glavnog grada u nekom narednom periodu? Pa znate šta, teško je sad pričati o viziji razvoja grada u ovom opštem metežu i haosu koji vlada zahvaljujući izbornoj kampanji, odnosno predizbornoj kampanji i svemu onome što je prethodilo ovoj kampanji, jednom nepovjerenje, neslaganje, međusobno ratovanje između dva tabora, dva subjekta sada već. Tako da teško je u svemu tome pričati o nekom razvoju i viziji kad vidite da jednostavno ništa nije funkcionisalo prethodnih mjeseci. Ali ono što jeste karakterisalo vlast u glavnom gradu jeste jedan častan, pošteni, profesionalan pristup radnim obavezama. Mi, iako su postojale one predrasude o nama, da smo mi neki šovinisti, nacionalisti koji ne znaju da rade svoj posao, smo pokazali da smo i tekako kadri i sposobni da obavljamo te funkcije na jedan najbolji mogući način, bez pokradenih eura iz gradske kase, bez namještenih tendera, bez afera koje bi pratile naš rad. Dakle, sve ono suprotno od onoga na što su nas navikli proteklih 30 godina ljudi iz DPS-a. Tako da sam ja ponosan na rad gradske uprave, ponosan na sve te ljude, nezavisno iz koje partije dolazili. Ja sam predstavnik koalicije za budućnost Podgorice, kako tada, tako i danas, i mislim da su naši kadrovi pokazali da su među najboljima. Najčešći negativni komentari građana Podgorice i u našoj anketi, ali i u drugim anketama koje smo imali prilike da vidimo, su gradska infrastruktura, saobraćajnice, manjak vrtića, škola. Da li su to naslijeđeni problemi iz nekog prethodnog perioda? Da li ste imali dovoljno vremena da išto tu promijenite ili je pak nešto treće po strani? Apsolutno su naslijeđeni problemi. Ne želim da se pravdam i da govorim da smo mi manje krivi, ali ja moram da podsjetim i vas i građane Podgorice da ova vlast funkcioniše tek nešto više od godinu dana. Mi za godinu dana nismo imali vremena da se uhodamo, da se upoznamo sa sistemom, a kamoli da mijenjamo neke tako ozbiljne i dugoročne probleme kakvi su ovi koje ste nabrojali. A naravno da su to naslijeđeni problemi. Naravno da je najveća odgovornost na Demokratskoj partiji socijalista. Oni su 30 godina bili na vlasti. Naravno, naslijedili su 90. godine onaj stari sistem komunistički, tako da se može reći da su to jedne te iste strukture koje su 80 godina faktički upravljali ovim gradom. I zbog toga je bilo potrebno vremena, ali je neko znao da ako nas pusti još malo, da se više nikada neće vratiti na vlast. I zbog toga su odlučili da zajedno sa pojedinim odbornicima koje kontroliše predsjednik države Jako Milatović naprave takvu atmosferu da se posvađaju svi između sebe i da se ide opet na nove izbore. Podsjećanja radi, neki od većih problema u Podgorici su problemi bespravne gradnje. Ko je dopustio građanima Podgorice da 90. godina bespravno sagrađuju svoje kuće? Naravno, vlast Mila Đukanovića, Demokratske partije socijalista. I danas Nermin Abdić, kandidat Demokratske partije socijalista za gradonačelnika, kaže: mi ćemo riješiti pitanje legalizacije. Pa šta te sprečavalo, prijatelju, 30 godina da riješiš to pitanje? Šta te sprečavalo da na samom startu, kad su počele da se grade te kuće, pođete kod tih ljudi, uglavnom mučenika, koji su silom prilika bili primorani da prave bespravno kuće, jer je to bilo ratno vrijeme, vrijeme inflacija, vrijeme kad su ljudi primali po 2-3 marke platu. I ja mogu njih da razumijem, jer su sva ta preduzeća u kojima su radili ugašena zbog toga što su
bile takve politike kakve su bile 90. godina i onda dođe Nermin Abidić i kaže mi ćemo vam besplatno legalizovati. Ja pozivam građane Podgorice da se ne oslanjaju na te riječi, da ne vjeruju tim riječima jer su maliciozne, zlokobne i predstavljaju šarenu lažu jer znamo da to pitanje sigurno neće riješiti Demokratska partija socijalista. Spomenuli ste 90. godina prošloga vijeka, a iako se tiču lokalni izbori u Podgorici, retorika je kao da opet idemo u neke predsjedničke ili parlamentarne izbore. Stalno se spominju 90. prošlost. Da li prosto moramo u svakim lokalnim izborima, kako u Podgorici, tako i u drugim gradovima, da slušamo tu retoriku? Znate kako, onaj ko najviše pribjegava toj retorici je onaj ko ima nekog interesa ili ćar, narodski rečeno, od tih tema. To je svakako Milo Đukanović i oni njegovi partijski funkcioneri ili bolje rečeno botovi koji su navikli da tim bacanjem spica podjele, tim temama, svađalicama, što je govorio Dritan Abazović svoje vremeno, da zavađaju narod kako bi skretali pažnju sa onih realnih problema. Pitanje legalizacije sam ja pokrenuo u prethodnoj kampanji prije 2 godine. Naravno, nisam tada imao dovoljnu podršku građana, jer očigledno nije postojala svijest o važnosti tog pitanja. I danas vidim polako, ali sigurno sve političke partije prihvataju tu priču, jer znaju da je 100.000 ljudi u Podgorici pogođeno tim problemom ili bolje rečeno tom temom bespravno sagrađenih objekata. Ja nisam pristalica tih tema koje svađaju, ali nisam pristalica ni tema koje treba da guramo po tepih, pa kad se onda taj tepih podigne, onda počnemo svi da se saplićemo o njega. Zašto je važno reći ko stvara tu atmosferu? Važno je reći da to stvara Milo Đukanović. I evo sad vidimo njegov kandidat za gradonačelnika, Nermin Abdić. Kažu pojedini građani, Nermin Abdić je učinjen čovjek, kaže, pomagao je. Znate kako je pomagao? Tako što je 2016. godine skinuo kosovku djevojku Bakrorez iz hola kliničko-bolničkog centra i onda na njeno mjesto stavio plaketu turske nacionalne kompanije Tika. Pa ako to nije bio šovinistički potez, potez koji je bio usmjeren protiv pravoslavnog naroda u Podgorici u tom trenutku, protiv srpskog naroda, onda ne znam šta jeste. A kad Ajković kaže, ja sam Srbin koji ide u Srpsku pravoslavnu crkvu, smatram da se treba vratiti status službenog jezika srpskog jezika, e, ja sam onda šovinista, ja sam četnik, ja sam ludak, mene treba proganjati, a Nermin Abdić koji miče kosovku djevojku kao direktor KBC-a, e, on je demokrata, on je gradski tip, on je urbani tip. Nije tako i zbog toga je važno da pričamo o svim temama. Ja znam da su lokalne teme u fokusu, ali, Bože moj, mi smo živi ljudi, mi imamo više nekih operacija u mozgu i više funkcija koje možemo da izvršavamo. Ne moramo da se bavimo samo jednom temom, jer ipak pitanje glavnog grada će se vrlo vjerovatno preliti i na državni nivo. Na čelu ste službe za građane glavnog grada. Koliko vam se do sada obratilo građana orijentaciono, ne mora tačan broj, i sa kojim problemima, onako najkonkretnijim? Pa ja sam siguran da sam otprilike, ajde bolje rečeno, razgovarao se preko 1000 ljudi u posljednjih godinu dana, što u mom kabinetu, što na ulici, što na adresama pojedinih građana koji nisu bili u mogućnosti da dođu. Najčešće su to problemi socijalne prirode, ljudi koji traže novac, narodski rečeno, da prežive, koji ne traže ni kule, ni gradove, ni avione, ni kamione, nego da kupe drva, da mogu da ugriju porodicu, da kupe hleb svojoj djeci, da kupe školski pribor, knjige. S druge strane, to su pitanja infrastrukturna, rešavanje nekih neasfaltiranih ulica. Ja sam ponosan na našeg kandidata za odbornika, gospodina Radoša Zečevića, koji je na čelu Podgoričkih puteva za godinu dana uspio da asfaltira 60 km puta u Podgorici i okolini Podgorice. Ako to nije impresivan rezultat, onda ne znam šta jeste. Za razliku od prethodne vlasti Demokratske partije socijalista, koja je znala da asfaltira 100 metara, pa onda 100 metara preskoči ulice zato što tu žive neki Srbi, pa onda nastave posle 200 metara. Mi smo neselektivno pomagali svima i ja bih volio da građani Podgorice pitaju moje kolege koje sam zatekao u službi za građane, ljude koji rade tu iz nekog bivšeg vremena, koji su se zaposlili možda preko neke druge političke stranke ili preko nekog drugog političkog ambijenta i atmosfere, da pitaju šta misle ti ljudi o Vladislavu Dajkoviću. Da li smo mi koga politički pritiskali, da li smo nekoga tjerali kući, ponižavali, otkidali od plate ili ne znam ja šta već. Ne, ponašali smo se ljudski i pošteno. Pokazali smo da mi više branimo institucije glavnog grada, institucije države na kraju krajeva, nego što su pričali ovi kako će zli Srbi da ukradu Podgoricu i da je nose za Kragujevac. Ili da ukradu zastavu, da ukinu zastavu, himnu i tako dalje. To što se ja ne slažem sa državnim simbolima koji su nam na silu nametnuti,
što se ne slažem sa sramnim priznanjem takozvane države Kosovo, sa ulaskom u NATO savez, pa to ne znači da ja mrzim Crnu Goru. Ja sam rođen u ovoj zemlji, ja volim više svoj crnogorski krš nego bilo koju drugu zemlju na svijetu. Ali nemojte ni da mi govorite da sam posrbica zbog toga što jednako volim i Srbiju, što jednako volim da idem u našu Srpsku pravoslavnu crkvu. I ja znam da je ovo vrijeme lokalnih izbora, ali dozvolite da mi budemo Srbi na lokalu. Ne moramo da budemo samo u ovim visokim nebeskim temama. Na globalu. Ne moramo samo na globalu. Na samom kraju ovog našeg današnjeg razgovora da vas pitam za prognozu, ali ne ovih utakmica koje ćemo večeras prenositi, već za prognozu predstojećih lokalnih izbora u Podgorici. Koga vidite u koaliciji? Građanima Podgorice je dovoljno samo da pogledaju najaktuelniju vijest od danas, da je počelo suđenje za takozvanu aferu Koverta, za slučaj u koji je uključen biznismen Duško Knežević i Slavoljub Stipović Migo. Slavoljub Stipović, zvani Migo, je bio gradonačelnik Podgorice. Nije bio neki lijevi član Demokratske partije socijalista, nego gradonačelnik Podgorice, prvi čovjek grada, po volji i blagoslovu Mila Đukanovića. Taj čovjek je prije nekoliko godina uzeo 100.000 eura kovertu, stavio u džep i napravio se kao da se ništa nije desilo. Te 100.000 eura nisu bile za pomoć nekoj crkvi, nekom hramu, nekoj bolnici, nekoj školi, nego za kupovinu glasova, za kupovinu ljudskih duša. I zbog toga građani Podgorice moraju i dalje da imaju svijest da ako se vrate ti lopovi na vlast, neće biti dobro ni za koga. Pogotovo neće biti dobro za njih, jer znamo kako su radili prethodnih 30 godina. Dakle, prognoza je sljedeća. Demokratska partija socijalista nema apsolutno nikakve šanse. Ja sam gledao razna istraživanja. I Ipsosa, i Damara, i Faktor Plusa, i mnogih drugih. Dakle, DPS nema nikakve šanse. Ja im savjetujem da ne troše tolike pare na kampanju jer ih zaludu bace. I ostaće u opoziciji, imaće možda neki stabilan broj odbornika, ali neće imati nikakav uticaj na vlast. Pitanje je šta će da rade oni drugi. Ja pozivam i gospodina Spajića i Milatovića da ipak sjednu za sto i da ipak shvate da nisu jedan drugom krvnici, niti su ubili jedan drugom nekoga. A ovi, sa druge strane, iz Demokratske partije socijalista, kadrovi Mila Đukanovića, kadrovi Duška Markovića, su 30. avgusta govorili kako će da nas vraćaju u Srbiju na traktorima, kako će da se obračunaju sa nama, kako sveštenici više neće smjeti da izađu na ulicu. E, to je najveći problem. Nije problem neka neasfaltirana ulica. Asfaltirat će se. Ako ne za mjesec dana, za godinu dana će se asfaltirati. Problem su oni ljudi koji su htjeli da naš narod u Crnoj Gori nestane. Oni su skoro pa uspjeli u tom naumu, ali, Bogu hvala, postojali su tu i neki hrabri ljudi koji su rekli ne, a ti ljudi se danas nalaze dominantno u koaliciji za budućnost Podgorice, koja će biti najjača snaga na ovim izborima 29. septembra. Gospodine Dajkoviću, hvala vam na izdvojenom vremenu i da ovo ne bude jedini put da ste na crnogorskoj televiziji, ali da češće dolazite na Adriju nego kod drugih kuća. Ja svoj broj telefona ne mijenjam, tako da zovite. Hvala vam još jednom. Hvala. Koalicija za budućnost Podgorice, grad svih nas, je nastavila obilazak podgoričkih naselja i susreta sa građanima. Tim koalicije, predvođen Milanom Kneževićem, predsjednikom Demokratske narodne partije Crne Gore i nositeljkom liste za budućnost Podgorice, grad svih nas, Jelenom Borovinić-Bojović, posjetili su naselje Malo Brdo i porazgovarali sa građanima o najznačajnijim problemima ovog dijela grada. Mnogi nam nisu vjerovali ni kada se donosila rezolucija o Jasenovcu. Mislili su da neće biti izglasana. Kada se izglasala i kada su se stvorili uslovi da naša koalicija uđe u vladu, onda je Jako Milatović sa Dritanom Vabazovićem odlučio da sruši vlast u Podgorici. Jer se je nadao da neće biti usvojena rezolucija o Jasenovcu i da ćemo onda ići na prijevremene parlamentarne izbore. A kada se to nije desilo, krenuli su da ruše vlast u Podgorici, da sve što smo obećali i u glavnom gradu i što smo obećali na državnom nivou za vrijeme naše parlamentarne kampanje, mi ćemo da ispunimo. Ovo su izbori koje mi nismo tražili, koje mi nismo željeli. Sve planove koje smo započeli imamo namjeru da završimo u dogovoru sa vama. Mi nismo večeras ovdje došli da se hvalimo, nego smo došli da čujemo od vas što su vaši problemi koje možda do sada nismo čuli, šta je ono što je bilo dobro, ali šta je ono što nije bilo dobro i što treba da popravimo u narednom periodu i da zajedno sa vama uradimo u naredne 4 godine. Infoplus nastavljamo ostalim vijestima vezanim za lokalne izbore. Saša Mujović, kandidat koalicije Evropa Sad Demokrate, još jače za gradonačelnika Podgorice, kazao je da će biti protiv bilo kakvog predloga da se nakon lokalnih izbora 29. septembra ide u koaliciju sa predsjednikom države Jakovom Milatovićem i liderom građanskog pokreta URA Dritanom Abazovićem.
mogu reći da imamo jednog poželjnog partnera, a to je Demokratska Crna Gora, sa kojom smo u koaliciji i oni su naš prirodan partner. Ono što je činjenica i što je tačno jeste da prema koalicionom sporazumu, jasno i zbog građana Crne Gore, stoji da nema koalicija ni sa DPS-om. Nosilac izborne liste Vrijeme je za red, stranka Evropskog progresa Ilija Mugoša, je poručio da su Podgorici potrebni kompetentni i stručni ljudi, bez obzira na njihovu političku orijentaciju, koji će kvalitetno nositi dužnosti u gradskoj administraciji i uspješno voditi gradska preduzeća. Partijska knjižica ne smije biti kriterijum za zapošljavanje u glavnom gradu, a vidimo da je u dosadašnjem funkcionisanju glavnog grada to preuzelo primat. Tome moramo stati na kraj. Glas za stranku Evropskog progresa je glas za ljude sa integritetom sa naše liste, ljude iza kojih stoje konkretni rezultati, za ljude koji će implementirati konkretne projekte, naveo je on u saopštenju dostavljenom medijima. Izbornim programom liste i riječju i dijelom dr. Nermin Abdić predvidjeli smo rješavanje problema legalizacije bespravno izgrađenih objekata na teritoriji Podgorice, saopštio je nosilac te liste Nermin Abdić. Nerealno je dugačak proces legalizacije, a nesrazmjerno mali broj građana koji su taj proces doveli do kraja, rekao je Abdić. Prema njegovim riječima, nakon 29. septembra, nova gradska uprava će uz uspješnu saradnju sa vladom Crne Gore omogućiti svim građanima da legalizuju svoj objekat. Kroz izmjene zakona o legalizaciji objekata insistirat ćemo na tome da legalizacija ne zavisi od važećih planskih dokumenata, odnosno da se legalizuju svi objekti koji nijesu u zaštićenim zonama i na infrastrukturnim koridorima, istakao je Abdić. Iz Podgoričke liste, čiji je nosilac Andrej Milović, ističu da građani žele da znaju da li se vrše analize i kontrole, da li u Podgorici već postoje slučajevi Q groznice i šta je glavni grad učinio na neizbježnu pojavu ove bolesti. Pitali su aktuelnu gradonačelnicu Oliveru Injac šta je konkretno glavni grad preduzeo kada je u pitanju prevencija. S obzirom na vašu sposobnost, epidemija je neizbježna, pa želimo da znamo kako i na koji način glavni grad planira da zaštiti građane, a zatim i da pomogne farmerima u nadoknadi eventualne štete. U suprotnom bi moglo doći do prikrivanja zaraze na gazdinstvima, što bi zasigurno rezultiralo stavljanjem u promet kontaminiranog mlijeka i sira i dovelo u opasnost cijeli grad, navode u saopštenju. Kandidat za gradonačelnika liste Pokret naprijed za Podgoricu i porodicu Vuk Kadić posjetio je podgoričko naselje Zabjelo, gdje je razgovarao sa građanima o ključnim problemima, među kojima su najveći nedostatak kišne kanalizacije i ogromna saobraćajna opterećenja na bulevaru Vojislavljevića. Rezultat neplanske izgradnje najbolje se vidi upravo ovdje na Zabjelu, kada padne prva kiša. Automobili voze kroz prave rijeke na ulicama jer ne postoji adekvatna kišna kanalizacija. Ipak desilo se čudo, baš sada u sred kampanje objavljen je tender za sređivanje ovog bulevara. Naravno, podržat ćemo svaki projekat koji je u interesu građana Zabjela, jer ono što je dobro za žitelje ovog naselja, dobro je i za našu listu, naveo je Kadić. Povodom 18. septembra, dana oslobođenja Nikšića, upriličena je svečana sjednica Skupštine opštine, koju su otvorili predsjednik Skupštine opštine Nemanja Vuković i predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević. Prema riječima Kovačevića, uložen je ogroman rad i trud u prethodne 3 godine da Nikšić vrate na stare staze slave, ali i da otvore nove mostove ka boljoj budućnosti. Kovačević kaže da je sve od drevnog Onogošta pa do savremenog Nikšića narod ovog prostora oduvijek težio miru za koji se nije bilo lako izboriti. Mir se kao vrijednost uspostavljao i ostao simbol datuma poput ovog današnjeg, kada smo mir proslavljali nakon Drugog svjetskog rata, ili poput onog prije 10 dana kada smo mir proslavljali nakon Veljeg rata. Ova povelja svjedoči da je drevni Onogošt poput savremenog Nikšića imao svoj specifični značaj u svim našim državama koje su na ovom prostoru obitavale.
Ističe da zbog navedenog imaju obavezu više da grad pod Trebisom vrate na staze stare slave i da otvore nove mostove ka svjetlijoj budućnosti, čemu najbolje svjedoče brojni realizovani i započeti projekti. Ono što sa posebnim zadovoljstvom ističemo svakog 18. septembra jeste da se u kontinuitetu po zvaničnim podacima povećava broj zaposlenih u Nikšiću. Sa nešto više od 13.000 zaposlenih sredinom 2021. godine, do sredine ove godine u Nikšiću je bilo preko 18.000 zaposlenih lica. Preko 5.000 naših sugrađana je zaposleno u ovom periodu. Uspješno je realizovana i adaptacija i izgradnja brojnih sportskih terena, dječjih igrališta, a završen je i projekat adaptacije javne rasvjete. Na naš zahtjev, resorni ministar i čelnici Elektroprivrede Crne Gore su dogovorili naknadu za opštinu Nikšić od korišćenja Bileškog jezera od strane Elektroprivrede Republike Srpske u visini od 600.000 evra na godišnjem nivou. Dobili smo podršku vlade Crne Gore za izgradnju centra za autizam u Ozrenićima. Najvažnija stvar koju smo uradili između dva praznika jeste zatvaranje deponije Mislov Do. Kovačević je podsjetio i na nagrade koje je opština Nikšić dobila sa međunarodnih adresa. U Briselu ove godine sam kao predsjednik opštine Nikšić dobio nagradu gradonačelnik najbolji prijatelj Roma, koju dodjeljuje Evropska komisija i Evropski parlament za romsko civilno društvo, a potpisuje Oliver Varhelji, glavni komesar za proširenje. Također, zajednica lokalnih samouprava Jugoistočne Europe dodijelila je opštini Nikšić nagradu šampion zelene agende za zemlje Zapadnog Balkana i Turske. Osim velikog broja kulturnih sadržaja, tradicionalnih pozorišnih, muzičkih i drugih festivala, sajmova i sličnih sadržaja, Nikšić je između dva praznika otišao i korak dalje, dodaje Kovačević. Zvanično smo pokrenuli kandidaturu Nikšića za Evropsku prestornicu kulture, što je prvo podržano u lokalnom parlamentu, nakon čega smo otvorili kancelariju inicijative Nikšić Evropska prestornica kulture 2030. godine. Čitav proces je tekao inkluzivno s uključivanjem velikog broja značajnih institucija i pojedinaca u kreiranju vizije kulturnog života našeg grada u bliskoj budućnosti. Ovih dana očekujemo i zvaničnu podršku vlade Crne Gore, posle čega ćemo sredinom oktobra predati aplikaciju u Briselu i do kraja godine saznati da li smo prošli uži izbor za ovo prestižno priznanje. Podsjetio je i na projekat Sunčani grad, koji je zajednička ideja opštine Nikšić i Elektroprivrede Crne Gore. Na prostoru oko Željezare, neuredna naselja sa nesređenim imovinskim pitanjima, planiramo da pretvorimo u moderno naselje u kom će svoj dom naći zaposleni Elektroprivrede Crne Gore, opštine Nikšić i drugih lokalnih i državnih institucija u našem gradu, kao i mladi bračni parovi kroz socijalne programe koje planiramo da sprovedemo. Kovačević zaključuje da je politička stabilnost preduslov za ostvarenje pomenutih rezultata, te da će istim tempom nastaviti i u budućnosti. Ovogodišnji laureati nagrade oslobođenja Nikšića su generalni direktor radiotelevizije Nikšić Nikola Marković i muzičar Zoran Džiknić, a uručene su i nagrade najboljim studentima. Čestitke povodom dana Nikšića uputili su predsjednici Crne Gore, vlade i skupštine Crne Gore, Jakov Milatović, Milojko Spajić i Andrija Mandić. U Podgorici je otvorena klinika za psihijatriju dr. Dušan Kosović. Nadležni su na otvaranju poručili da je savremeno opremljena i da ima i odjeljenje za dječju psihijatriju. Psihijatrijska klinika nakon gotovo 50 godina dobila je novi moderan objekat po najsavremenijim standardima. Objekat se prostire na preko 3.500 kvadrata, a čitav projekat je koštao oko 7 miliona eura. U godini kada Klinički centar Crne Gore obilježava pola vijeka od useljenja u svoju zgradu, otvaramo novi objekat klinike za psihijatriju. Ispošteno govoreći privremenog montažnog objekta u kom smo se zadržali 50 godina. Danas ovu važnu granu medicine useljavamo u jedan od najmodernijih zdravstvenih objekata u državi. Ova klinika prati savremene medicinske standarde, što doprinosi poboljšanju ne samo specifičnog, već i opšteg nivoa zdravstvene zaštite u Crnoj Gori. Tako se mentalno zdravlje postavlja visoko na ljestvici zdravstvenog sistema, smanjuje se stigma u vezi sa mentalnim bolestima i naglašava se značaj stručne pomoći u ovoj oblasti. Otvaranju novog objekta klinike prisustvovao je i premijer Milojko Spajić, ministar zdravlja Vojislav Šimun, kao i ministar vanjskih poslova Ervin Ibrahimović. Kompletan projekat finansiran iz kapitalnog budžeta. U okviru klinike radit će 5 odjeljenja i to odjeljenje za psihotične poremećaje, odjeljenje za nepsihotične, afektivne poremećaje i krizna stanja. Odjeljenje za poremećaje izazvane upotrebom i zavisnošću od supstanci sa jedinicom poluintenzivnog liječenja. Odjeljenje dječje psihijatrije i odjeljenje adolescentne psihijatrije.
Ovim značajnim proširenjem prvi put omogućavamo i bolničko liječenje maloljetnika, što je od presudne važnosti za adekvatnu brigu o mentalnom zdravlju djece i adolescenata. Također otvaramo i dnevnu bolnicu. U planu je formiranje centra za psihoterapiju koji će dodatno unaprijediti naše kapacitete i mogućnosti za uspješno liječenje. Ministar zdravlja Vojislav Šimun poručuje da se ovim objektom zdravlje građana vraća u fokus nadležnih, te da će osoblje ustanove kao i najsavremenija oprema doprinijeti što boljem liječenju. Predstavlja prekretnicu u pristupu brige države o pacijentima, ali i brige o uslovima u kojima rade naši ljekari i medicinsko osoblje. Više decenija stara klinika u Kruševačkom parku i uslovi nedostojnog čovjeka slika su i prilika isto toliko dugije nebrige i nemara donosilaca odluka. Ministar Šimun je istakao da će po prvi put biti otvoreno i odjeljenje za djecu i adolescente u okviru kog će biti omogućena hospitalizacija djece i maloljetnih lica. Do sada smo za ovakva stanja naših mladih pacijenata pružali samo ambulantne usluge, a za bolničko liječenje pacijente slali u ustanove iz regiona. Dužan sam da kažem da je ova klinika trebalo da bude završena u roku od 18 mjeseci od postavljanja kamena temeljca. Razlog kašnjenja leži u činjenici da smo zatekli propust u projektnom zadatku, koji nije konsultovao struku, te da je upravo izmještanje dječjeg odjeljenja zahtijevalo intervenciju koja je išla u korist kvaliteta uslova za liječenje naših najmlađih pacijenata. Klinika raspolaže sa 20 soba, 14 psihijatara i 16 medicinskih sestara, a nosit će naziv Dušana Kosovića, koji je prije više od pola vijeka osnovao prvu psihijatrijsku i neurološku službu u Crnoj Gori. Njegova supruga donirala je $200,000. Lider pokreta za promjene Nebojša Medojević izjavio je gostujući u prvoj ovosezonskoj emisiji serijala Kontroverze na Adria televiziji da su članovi specijalnog američkog tima tužilaca koji na dnevnom nivou pomaže našem tužilaštvu nezadovoljni političkom podrškom koju imaju šef SPO Predrag Šuković i glavni specijalni tužilac Vladimir Novović od strane vlade Crne Gore. I smatraju da je to čudno, jer ova vlast i vlada došla na talasu kritika prethodnog režima. I ja onda postavim jedno pitanje, dobro, ok, po vašim izvještajima, vaših bezbjednosnih službi, ko je šef Kavačkog klana? I sad profesionalac, čovjek koji zaista nije, on je dobro namjeran i ima interes da dođe do pravih informacija i da mu njegove strategije i politike koje kreira sa svojim timom daju rezultat. A to je uništenje Kavačkog klana i privođenje svih tih ljudi pravdi i presude, pravosnažne. I on kaže Radoje Zvicer. Ja kažem, to vam nije tačno. Pa kako nije tačno? Ovo je zvanični izvještaj, da ne pominjem sad te bezbjednosne agencije koje su dostavile njemu izvještaj, zvanični izvještaj. Ne, Radoje Zvicer je samo jedan operativac. Dakle, vlasnici toga biznisa u Crnoj Gori su braća Đukanović, Stanko Subotić, pokojni Brano Mićunović, koji su vlasnici toga biznisa. To je kriminalna korporacija koja je vladala ovom zemljom i koja je u sebi inkorporirala sve institucije države Crne Gore, bila prepoznata od bezbjednosnih službi Zapada i vaših vlada kao saveznik, kao partner u specijalnim operacijama koje ste imali u ovom regionu, a nije ih bio mali broj. To je bila jedan vaš punkt za te crne operacije gdje ste potvrdni također ambasadora SAD-a Montgomerya, vi gledali kroz prste kako se ovdje, kako nastaje ta kriminalna politička organizacija, korporacija koja kontroliše političke partije, medije, kompanije, banke, nevladine organizacije, strane diplomate, ima lobiste u Briselu, u Washingtonu, u Berlinu, raspolaže milijardama eura gotovina, širi biznis sada i na kriptovalute što smo vidjeli u posljednjih godinu dana. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus, ostanite dalje s program na naše televizije jer se uključujemo direktno u prenos rukometnog derbija Superlige Srbije, duel između Vojvodine i Partizana od 21 sat. Možete pratiti i derbi prvog kola Lige šampiona, duel između Manchester City-a i Intera. Slijedi vremenska prognoza, najnovije vijesti iz zemlje i svijeta pratite i na našem portalu adria.tv.